Bilježi Buharija od Enesa radijallahu ta'ala anhu da je jedna od žena Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, to jest Ajša, kad je poslanik alaihi salatu wa sallam bio kod nje, druga od žena je poslala poslaniku alaihi salatu wa sallam posudu sa hranom. Kada je vidjela dječaka koji je donosio posudu sa hranom, udarila ga je po ruci, posuda je pala i razbila se. Poslanik sallallahu alaihi wasallam bez imalo uznemiravanja uzme, pokupi slomljenu posudu, onu hranu koja se rasula također pokupi, a onima koji su tu bili kaže: vaša majka je ljubomorna. Nije Allahu poslanik alaihi salatu wasalam napravio nikakav incident. Nije Allahu poslanik alaihi salatu wasalam Ajšu radijallahu anha na tom mjestu pred gostima ili pred onima koji su bili prisutni pokudio, na nju viknuo, nije joj zaprijetio, već je blago i tiho rekao: vaša majka je ljubomorna. Ljubomora je ono što se traži, ali isto tako se traži da ta ljubomora bude odmjerena, da ta ljubomora ne izazove nikakve probleme, ne izazive incidente, da ta ljubomora bude upravo ono što će garantovati da brak bude duži, ljepši i kvalitetniji. Da bude poput poslanikovog, alejhi salatu vesselam, braka.